U Zagrebu je 22. i 23. novembra održan plivački miting Mladost 2008, na kom je učestvovala i reprezentacija Srbije. Za nacionalni tim nastupila je i plivačica Valisa Anđelka Petrović. U prestonici Hrvatske Petrovićeva je osvojila dve srebrne medalje u A kategoriji u disciplinama 50 i 100 metara slobodno. U istim disciplinama u apsolutnoj kategoriji ona je osvojila 9. odnosno 11. mesto. U srpskoj reprezentaciji pored nje plivali su još Ivan Lenđer, Čaba Silađi i Miroslava Najdanovska. Plavi tim od 11. do 13. decembra očekuje evropsko prvenstvo u kratkim bazenima u Rijeci. Na drugoj strani eksiju prostora četvoročlana ekspedicija Valisa predvođena trenerom Branislavom Kovačevićem je nastupila na mitingu u Skoplju Nemo Kup 2008. Za Valisovce nema predaha jer je na programu predstojećeg vikenda 12. plivački miting Pančevo 2008.